Bosna i Hercegovina dobila je dodatna pitanja od Evropske komisije. Hoće li naša država biti u posebnom fokusu austrijskog predsjedavanja Evropskom unijom? Kako se Bosna i Hercegovina snašla u situaciji s migrantima, o ovim, ali i drugim aktuelnim temama, ovoga jutra razgovaramo sa Slavenom Kovačevićem, stručnjakom za geopolitiku i euroatlantske integracije. Dobro jutro i dobrodošli u novi dan. Dobro jutro vama, našim gledateljima i hvala na poziv. Evo, Bosna i Hercegovina je dobila ona dugo očekivana i najavljivana dodatna pitanja od Evropske komisije. Vidjeli smo kako je tekao proces odgovaranja na upitnik. Šta možemo očekivati sada u ovom procesu odgovaranja na dodatna pitanja? Vrlo izvjesno da ćemo očekivati jedan zastoj u tom cijelom procesu, jer ovo je predizborna godina i ja sumnjam da će se mehanizam koordinacije aktivirati u nekom punom kapacitetu, barem ne onako kako je to bilo, jel, do predaje odgovore na upitnik. Ono što treba posebno istaći da smo mi i u ovoj vašoj televizijskoj kući najavili da ćemo dobiti dodatna pitanja, samo njihova količina malo zabrinjava jer smo dobili jedan veći stepen ili veći procenat pitanja nego što to uobičajeno dobivaju zemlje koje pretendiraju statusu kandidata. A šta to znači, taj veći broj pitanja nego što je uobičajeno za zemlju koja želi da bude kandidat za članicu Evropske unije? Tu postoji nekoliko elemenata, pa evo da izdvojimo jedno dva, koja su vidna za Bosnu i Hercegovinu. Način kako smo mi dostavili odgovore na upitnik nije baš onaj način kako bi to jedna uobičajena zemlja koja pretendira statusu kandidata uradila. Dakle, 33 poglavlja iz upitnika je neko je prilagodio 35 poglavlja iz evropske pravne stečevine, napravio jedan miks i vjerovatno briselsku administraciju dodatno zbunio. Ali šta je ovdje važno kazati? Dakle, Evropska komisija svaku zemlju posmatra kroz takozvane kopenhaške kriterije, kojih ima tri, to su politički kriteriji, ekonomski kriteriji i administrativno-institucionalni kriteriji, koji su upotpunjeni u međuvremenu sa madridskim kriterijima, to vam je reforma javne uprave, reforma pravosuđa. To su otprilike filteri kako vas posmatra Evropska komisija. I sad kad pogledate odgovore na naše odgovore koje smo poslali u upitniku, dakle oni su nas posmatrali kroz ta tri filtera i najviše dodatnih pitanja smo dobili iz političkog kriterija koji se tiču demokratskih principa u ovoj zemlji, vladavine prava, zaštite osnovnih ljudskih prava i prava manjina. Dakle, to vam je politički kriterij iz kopenhaških kriterija i u tom pogledu očekivalo da naša zemlja nije zadovoljila ono što bi se očekivalo od zemlje koja pretendira statusu kandidata. Kada pogledamo ekonomsko stanje i situaciju u zemlji, da li Bosna i Hercegovina ne sada u odgovorima na upit nego onako realno, kada gledamo realno stanje stvari, zadovoljava ekonomske kriterije iz Kopenhagena? To je jako teško reći. Evo, imali smo priliku za vrijeme predsjedavanja Bugarske evropskim institucijama i treba se zahvaliti državi Bugarskoj što je napravila i summit u Sofiji prije nekih mjeseci i pol dana. Dakle, Evropska komisija ili evropske institucije su zauzele poseban stav prema zemljama Zapadnog Balkana. I tu su oni rekli, evo, još tri dodatne elementa kako ćemo posmatrati. Opet je politički kriterije. Prvi gdje se očekuje stabilnost institucija, ekonomski kriterij se posmatra kroz regionalnu saradnju. I treći vrlo važan uvjet jeste da možete prihvatiti svi 35 poglavlja iz evropske pravne stečevine odjednom, da imate sposobnost institucija da to uradi. Zašto je ova regionalna saradnja važna? Zato što zemlja u okviru ekonomskih kriterija, koja želi ući u evropske integracije, mora biti toliko kapacitirana da prihvati konkurencijske izazove jednog povećanog tržišta. Mala Bosna i Hercegovina mora imati tako slobodno tržište formirano da može da uđe u konkurencijsku utrku u jednom velikom tržištu kako je tržište Evropske unije. U tom pogledu mislim da mi još uvijek nismo ni blizu onoga što se od nas očekuje. Evo, rekli ste da je Bugarska stavila poseban fokus na zemlje Zapadnog Balkana. Austrija od 1. jula preuzima predsjedavanje Evropskom unijom i oni su najavili da će i njihov fokus tokom predsjedavanja biti zemlje Zapadnog Balkana. Kada pogledamo koje su to zemlje Zapadnog Balkana, šta to znači za Bosnu i Hercegovinu? Budući da je Bosna i Hercegovina nekako ostala, žargonskim jezikom rečeno, na repu evropskih integracija kada su u pitanju zemlje Zapadnog Balkana. Bilo bi dobro da smo mi, pod navodnicima, samo na repu euroatlantskih integracija, posebno ovog ulaska u Evropsku uniju, da ne postanemo specijalni slučaj.
A ovo vam govorim zato što u okviru političkih kriterija, što se tiče odgovora na upitnik, Europska komisija tražila određena pojašnjenja koja se tiču našeg društveno-političkog sistema, odnosno ustavnih rješenja. Jedno od vrlo važnih pitanja gdje oni traže doradu jeste kako to da se termin konstitutivni narodi, a Ustav Bosne i Hercegovine piše konstituentni narodi, ali bez obzira može tretirati da to daje nekom veća prava, šta je pravni osnov za to, da li to piše negdje u Ustavu i kako se, ovo je jako važan sad element, i kako se Bosna i Hercegovina odnosi u zaštiti jednakosti prava svih građana na individualnom nivou, onako kako je to utvrđeno evropskom pravnom stečevinom, a ja ću biti još precizniji, kako je to utvrđeno poglavljem 23. I to pitanje, znajući da je ovo dejtonski sistem u BiH, da je Ustav proizvodite kao iz Dejtona, će biti jako bolno za određene političke elite, jer naš ulazak u status kandidata, pa kasnije otvaranje pregovora sa Evropskom komisijom, dakle, to će dovesti do promjene kompletnog društveno-političkog sistema, gdje će se ovaj etnički karakter zemlje mora zamijeniti onim principima i standardima koje važi u Evropskoj uniji. I to će za pojedine političke elite koji politiku grade na etničkoj pripadnosti biti jako, jako bolno. Sad je pitanje njihove spremnosti. Da li oni žele da odustanu od svojih političkih ciljeva i zahtjeva, da se prilagodimo mi evropskoj pravnoj stečevini i na taj način kroz kandidaturu dođemo do Evropske unije. Jer ako se to ne desi, mene je strah i izražavam ovdje bojazan da onda Bosna i Hercegovina zadugo neće postati članicom Evropske unije. Bez obzira šta ovdje neki misle da smo mi toliko specifični ili nekome važni, a ja tvrdim da nismo ni specifični ni važni, dakle, Europa se nama neće prilagođavati. Mi moramo ispuniti uvjete koje nama pred nas postavlja Evropska unija. Rekli ste da je to izazov za političare u Bosni i Hercegovini, međutim imamo presudu Evropskog suda za ljudska prava u predmetu Sejdić-Finci, ali i u nekim drugim, Pilav, Zornić i tako dalje. Sve te presude išle su u korist apelanata, a protiv države Bosne i Hercegovine i diskriminatorskih odredbi u Ustavu i određenim zakonima. Ništa se nije u praksi promijenilo. Evo, 9 godina je od presude Sejdić i Finci. Biće u decembru. Šta to poručuje Evropskoj uniji? Šta to zvaničnici, odnosno političari iz Bosne i Hercegovine zapravo poručuju Evropskoj uniji, ne riječima, nego djelima? Kada uđete u posao oko evropskih integracija, onda bi bilo jako dobro znati da oni govore svojim žargonskim jezikom, posebno briselska administracija. I onda morate čitati između redova. Poruka je vrlo jednostavna. Ovaj sistem u Bosni i Hercegovini nije demokratski. On sadrži sistemsku diskriminaciju. Svaka zemlja koja ima sistemsku diskriminaciju, čak i bilo koji i drugi oblik diskriminacije, to mora izbrisati. Nažalost, nama u Ustavu piše da Evropska konvencija za zaštitu ljudskih prava i temeljnih sloboda ima direktnu primjenu i prednost u odnosu na sve domaće zakone, ali političke elite to vrlo svjesno i namjerno zanemaruju, jer ako bi se to promijenilo, oni bi vrlo izvjesno izgubili jedan dio svoje političke moći. Tu će biti zapravo glavna borba. Provođenje sve 4 presude koje se tiču demokracije, odnosno zahtjeva za mijenjanje diskriminatorskog sistema Sejdić, Finci, Pilav, Zornić i Šlaku, zapravo će se morati uraditi. Ja ovdje potenciram i stalno ponavljam da je možda presuda Zornić najvažnija za Bosnu i Hercegovinu, jer tamo piše u obrazloženju suda da je Ustav Bosne i Hercegovine bio predmetom pregovora radi uspostave krhkog primirja, a da je termin konstitutivni narodi nametnut kako bi se uspostavilo to krhko primirje radi ratnih sukoba koji je obilježio genocid i etničko očišćenje. U međunarodnom pravu sve što niste učinili dobrovoljno nema pravnu važnost, nema pravnu validnost. Tako da je termin konstitutivni naroda nametnut i onda vam sud kaže da država mora promijeniti sistem, izbaciti taj način da su konstitutivni narodi važniji od nekog drugog i preuzeti demokratske principe iz Europe. To će se jednom desiti kad tad i bilo bi bolje što prije. Dozvolite samo još jednu rečenicu. Puno sam više očekivao od Direkcija za evropske integracije. Bez obzira što mi imamo mehanizam koordinacije, mi ima preko 1000 osoba sa pravom veta. Bilo bi dobro da ta direkcija, kada se odgovara na ova pitanja, posebno na ova dodatna, vodi taj proces na način da ukazuje tim tamo ljudima koji sjede šta se očekuje od nas.
Jer odgovarati sa jednom dozom političke sile nije pametno, nije uopće mudro. Dakle, mi moramo naš sistem prilagođavati Evropi, a da bi ovi znali iz mehanizme koordinacije šta se od nas očekuje, bilo bi dobro da Direkcija za evropske integracije vodi taj proces i usmjerava ih šta to znači kada se pred vas postave zahtjev iz vladavine prava, iz reforme pravosuđa, iz reforme ekonomskog sistema, da vrlo precizno se o tim ljudima kaže. Jer siguran sam da u tih 1000 i nešto ljudi, od načelnika općina pa do državnog nivoa, postoje ljudi koji žive u jednoj zabludi, da zato što su oni pod navodnicima konstitutivni, oni trebaju da uživaju neki stepen većih prava. To u Evropi ne postoji. I vrlo izvjesno će se morati u ovoj zemlji promijeniti. Austrija, koja će preuzeti predsjedavanje Evropskom unijom od 1. jula, ima vrlo kontroverzan stav prema migrantima. Najavili su da bi mogli zatvoriti svoju granicu. Kakvu to poruku šalje kada već govorimo o ljudskim pravima u Evropskoj uniji, njihovom poštivanju, ali i šta bi to moglo značiti za Bosnu i Hercegovinu? Bosna i Hercegovina već sada ima vrlo ozbiljnu situaciju s migrantima. Pazite, migrantska kriza, kako je još ovdje kolokvijalno taj fenomen naziva, nije nešto što je predmetom sistema. To su situacije koje su incidentne, dakle neki ljudi odlučuju da dođu u zapadnu Europu malo izvjesno putem neke sile i vrlo izvjesno kršeći propise zemalja kroz koje tranzitiraju. I vidite, Austrija ima stav o tome. A u Bosni i Hercegovini, ja ću vam sad kazati hronološki kako se to rješava, ja nisam vidio da ovdje postoji dovoljno dobar sistem. Uz dužno poštovanje akcionom planu i ovom timu koji se time bavi, ministru Mektiću koji se također time bavi. Ali jedna država taj fenomen posmatra kroz tri aspekta. Prvi je politički. Austrija je iskazala svoj politički stav. Iz tih političkih stavova vi formirate politike koje onda dajete u sigurnosnom aspektu, odnosno sigurnosnim institucijama, da oni urade ono što država od njih očekuje. A tek na trećem mjestu dođe humanitarni aspekt. A mi smo priču obrnuli. Mi smo odmah krenuli da radimo humanitarni posao, a da država zapravo nema jasan stav šta uraditi u razno raznim varijacijama koje se mogu ovdje desiti. Šta će ova država raditi zimi kada će ti ljudi biti ovdje i vrlo izvjesno životno ugroženi radi hladnoća koji će vladati u Bosni i Hercegovini. Dakle, tu se mora dovesti jedna politika do kraja, podijeliti zadatke sigurnosnim agencijama i kada to uradite, onda vi pristupate rješavanju humanitarnog aspekta. Ali vodeći računa o svim međunarodnim konvencijama koji se tiču migracija i oni u tome rješavaju statusno osobe na način da dolaze osobe iz kriznih područja koji su izbjeglice i koji bježe iz ratom zahvaćenih područja, koji imaju jedan status, a drugi status imaju ekonomski migranti. U svakom slučaju, nijedna zemlja neće dozvoliti ilegalan prelazak svoje granice, a evo vidite da se mi suočamo sa par hiljada ljudi koji su ovdje kod nas i da se naša država očigledno nije snašla dovoljno u tom rješavanju pitanja. Kako komentarišete izjave predsjednika Republike Srpske, Milorada Dodika, koji je rekao da migranti neće biti smješteni na teritoriji koji obuhvata entitet Republika Srpska, rekavši da Sarajevo može da planira šta hoće, ali da se u Republici Srpskoj ipak donose odluke koje se odnose na taj entitet. Kako to komentarisati? Šta nam to govori ako unutar države imamo tako podijeljena mišljenja i to vrlo, vrlo duboko? Milorad Dodik bi eventualno bio zabavna persona da ovo nije suviše ozbiljna priča. Dakle, on je kazao dvije stvari. Jedna od tih je da on insistira na slovu Daytona, jel tako? I da će se on, ako uđe u predsjedništvo, zabaviti time da se ova zemlja dovede u neke ustavne okvire. E pa po tom slovu Daytona, migracije su državna nadležnost i rješavaju se putem državnih institucija kroz resorno ministarstvo sigurnosti. To je suština. Treba voditi računa da u rješavanju tih pitanja državne institucije moraju sarađivati i sa nižim nivoima vlasti i postizati dogovore. Dakle, u tom dijelu Milorad Dodik jest u pravu. Ne možete vi nikome ništa nametnuti, ali isto tako on mora poštovati da je to ipak predmetom nadležnosti državnih institucija i da oni moraju to artikulirati. Jer ako bi to radili samo niži nivoj vlasti, to bi bio haos, bila bi malo i anarhija. Dakle, on mora poštovati ono što državne institucije u okviru svoje nadležnosti razmišljaju o tome i onda kroz razgovore koje državne institucije treba imati sa nižim nivoima vlasti, entitetskim, kantonalnim i općinskim strukturama, pronaći adekvatna rješenja. I još jednu bi stvar ovdje kazao. Dakle, gospodin Dodik je kazao da on to ne dozvoljava zato što je BH entitet po njemu država. Dakle, to je kršenje Daytona. To nije država. Da li će to biti država
Ja mislim da neće i bilo bi dobro da onda on, kao kandidat za člana predsjedništva, govori ono što piše Ustav u Bosni i Hercegovini. Radi se o entitetu koji mora poštovati državne nadležnosti. Evo, ne mogu i da vas ne pitam za dogovor Makedonije i Grčke oko imena Makedonije nakon skoro 30-godišnjeg spora. Konačno je potpisan taj sporazum. Kako to komentarišete? Odnosno, da li možete sada da kažete kako će istorija kroz neki određeni vremenski period gledati na ovaj događaj? Da li on zaista toliko istorijski i toliko značajan kao što se u medijima predstavljalo u proteklih dana? Ja sam aktivnost vlade Makedonije vidio kao jednu intenzivnu želju za pristupom Europskoj uniji i da ono što oni rade zapravo pokušavaju da neriješena pitanja koje su njima postavljena kao državi rješavaju proaktivno kako bi što prije došli do tih evropskih integracija. Ne ulazeći u predloženo ime, obavljene pregovore između Makedonije i Grčke, kako su došli do tog imena. Dakle, to je stvar makedonskog i grčkog naroda i ne bi bilo pristojno da mi tu ulazimo. Ali ovdje se vidi na proaktivna uloga vlade Makedonije koja i ta najteža pitanja je spremna rješavati kako bi postala dijelom euroatlantskih integracija. Hajmo napraviti paralelu s Bosnom i Hercegovinom. Ovdje nisu spremni rješavati ni jedna jednostavna pitanja koja su formalnog karaktera kako bi se mi približili milimetar Evropskoj uniji. I znate šta vam je posljedica toga? Ovo istraživanje koje smo imali prije nekih 7 dana da vidimo da je podrška evropskim integracijama u Bosni i Hercegovini njenih stanovnika sa nekih 75% pala na 57%. I tu ima nekoliko razloga. Prvi je što pred nas Evropa postavlja jako duge rokove i sa nama ne radi, ali moramo i ovdje biti precizni. Dakle, ulazak u Europsku uniju je dobrovoljan i ne možemo mi očekivati da će delegacija Europske unije u Bosni i Hercegovini vršiti pritisak na nas da mi ispunjavamo evropske uvjete. Dakle, ako želimo biti dijelom Europske unije, mi dobrovoljno moramo uraditi posao na ispunjavanje tih uvjeta. Pogledajte kako to Makedonija radi. Proaktivno i dobrovoljno. Ovo je njihov stav kako bi postao dijelom jednog većeg sistema kao što je to Europska unija. Uprkos vrlo komplikovanoj političkoj situaciji koja je u Makedoniji, koja bi se negdje i mogla uporediti sa našom u Bosni i Hercegovini. Pazite, dakle, kroz ovo migratsko pitanje, da dodamo još jedan mali element, dakle, to pokazuje koliko je Bosna i Hercegovina važno geopolitičko čvorište. I mene čudi da u okviru što vanjske politike, što formiranja političkih stavova, mi ne znamo izgraditi vlastitu geopolitičku poziciju na način da nas se malo zbiljnije shvata. Makedonija je to jako korisno uradila i vrlo postala dobar ambijent oko sebe. NATO je ušao u Makedoniju, neki su istočni utjecaj otklonjeni. Bosna i Hercegovina mora izgraditi svoj geopolitički položaj jer se nalazi u takvom geografskom području koje je jako kvalitetno da vi vodite geopolitiku svoje zemlje na kvalitetan način. Ali ja, gledajući naše političke elite, niti sam čuo od njih da oni poznaju šta su europske integracije u nekom formalnom dijelu, u nekom stručnom dijelu, a da sad otvorimo i geopolitička pitanja, ja mislim da bismo njihove intelektualne kapacitete preopteretili preko mjere. Gospodine Kovačeviću, hvala što ste izdvojili vrijeme i govorili ovoga jutra za Novi dan. Hvala vam na pozivu. Bio je ovo u proteklim minutama Slaven Kovačević, stručnjak za geopolitiku i euroatlantske integracije. Ostanite i dalje uz Novi dan.